Pa evo, ja ću se osvrnuti prvo na poglavlje 11, poljoprivreda i ruralni razvoj. Europska komisija istakla da i kao i ranijih godina da se mora raditi na usklađivanju naših subvencija, odnosno direktnih plaćanja sa zajedničkom poljoprivrednom politikom. To je proces koji se radi postepeno i koji naravno ćemo voditi računa da se usaglašavamo u interesu naših poljoprivrednih proizvođača. Takođe, ono što je istaknuto je da se mora usvojiti strategija poljoprivrede i razvoja poljoprivrede i ruralnih područja. Strategija je u završnoj fazi. U narednim danima bit će i javna rasprava, tako do kraja godine očekujemo usvajanje strategije i akcionog plana. Takođe, ono što je važno i što je možda i najinteresantnije upravo za korisnike subvencija jeste su kapaciteti IPARD agencije. Europska komisija je istakla da su zabilježen određen napredak kako u administrativnim kapacitetima, tako i razvijanju procedura. I sami znate da je IPARD agencija preduslov za korišćenje predpristupnih fondova za poljoprivredu i ruralni razvoj i da su značajna sredstva upravo usmjerena direktno za poljoprivredne proizvođače i samim tim da će ta agencija do pristupanja izrasti u jednu agenciju za plaćanje koja će vršiti sva plaćanja ka poljoprivrednim proizvođačima i u sektoru ribarstva. Takođe, apostrofirano da je usaglašavanje sa evropskom regulativom još uvijek u početnoj fazi. To naravno u strategijom i akcijnom planom koji ćemo usvojiti do kraja godine. Mi ćemo napraviti jasan plan kad i koje ćemo zakonodavstvo da prenesemo u naše domaće, jer znate kako poljoprivreda je jedno ovako možda i komplikovanije poglavlje u kome i nije dobro da se u samom početku saglašavamo sa evropskom regulativom, jer bi time isključili mnoge naše poljoprivredne proizvođače iz sistema i kako i tih subvencija ili bi i neki standard, mi moramo prije svega stvoriti uslove za poštovanje evropskih standarda, a to ćemo ostvariti kroz IPARD program i određene investicije koje će biti na raspolaganju u narednom periodu. Kad je u pitanju poglavlja bezbjednost hrane, veterinarstvo i fitosanitarni razvoj, to je možda jedno od najkompleksnijih poglavlja u okviru pregovora. Kad se odnosimo, pričamo ova tri poglavlja, jedno obimno poglavlje, veliki broj legislative mora da bude prenešen u domaće zakonodavstvo. Evropska komisija je notirala, naravno, sva podzakonska akta koja smo donijeli u prethodnom periodu, ali ono što je najvažnije je da ćemo do kraja godine usvojiti zakon o bezbjednosti hrane. To je jedan od ključnih zakona za ovo poglavlje kojim će se definisati i centralno tijelo za bezbjednost hrane koje je jedno od uslova za otpočinjanje pregovora u ovom poglavlju. Takođe, i u ovom poglavlju moramo da izradimo strategiju, to je strategija transpozicije evropskog zakonodavstva, domaće zakonodavstvo. Usvajanje te strategije očekujemo tek sledeće godine. Takođe, moramo jačati administrativne kapacitete, kako u samoj veterinarskoj upravi, fitosanitarnoj upravi, tako i inspekcijama, jer u ovom poglavlju je važnu ulogu imaju inspekcije. Takođe, potrebna su i određena ulaganja za rješavanje određenih problema, kao što je rješavanje problema nus proizvoda životinskog porijekla. Naravno, na nama je da pronađemo rješenje, odnosno pronađemo investitora za ovaj jedan veliki projekat koji nećemo moći finansirati iz predpristupnih fondova. To su sve uslovi koje će Crna Gora morati da ispuni do pristupanja. Kad pričamo o poglavlju 13, to je jedino poglavlje koje nije ostvarilo napredak u odnosu na sva poglavlja. I ono što Evropska komisija svake godine naglašava jeste nedovoljan broj zaposlenih kako u ministarstvu, ali isto tako ograničeni kapaciteti inspekcije. Jer u ovom poglavlju najvažniji aspekt koji ocjenjuje Evropska komisija je upravo kontrola na moru, zatim treba da se uspostave luke prvog iskrcaja, da se definiše, da se vodi evidencija o ulovu. Mi imamo uspostavljene te dnevnike ulova, ali moramo da unaprijedimo. Kandidovali smo određene projekte kroz predpristupne fondove koji će nam pomoći da unaprijedimo informacione sisteme, ali ovo je sigurno jedno poglavlje kojim je veliki izazov za nas, obzirom da Crna Gora nema veliku ribarsku flotu, a da moramo da uspostavimo sistem kao i sve ostale velike države Evropske unije, tako da jeste jedan veliki izazov je pred nama, ali sad ćemo, radimo i upravo i na strategiji i za ovo poglavlje i akcioni plan, tako da očekujemo da će ta strategija biti takođe uskoro usvojena i da ćemo imati zacrtanu trasu šta i kad ćemo da usvojimo i očekujemo da ćemo iduće godine ipak imati bar određeni napredak u ovom poglavlju.